prijatelji, evo nas ponovo petkom u 9. Danas je petak, 12. juli 2013. godine. Proteklih 7 dana obilježeno je sa dva veoma značajna događaja. Prvi je svakako najvažniji, obilježavanje 18. godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici. I drugi je, koji je direktno vezan za taj događaj, to su besumučni napadi na, evo, mene kao zastupnika u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, a koji imaju i takve veze sa obilježavanjem 18. godišnjice genocida u Srebrenici. Naime, neprijatelji Bosne i Hercegovine rade istrajno i sistematski na diskreditaciji svi oni koji su beskompromisni borci za Bosnu i Hercegovinu, nabirajući sredstva, nabirajući vrijeme. Godišnjica genocida u Srebrenici je vrijeme kada su rušitelji BiH potpuno ogoljeni, pa čine sve da plasiraju putem nekih medija informacije koje će skrenuti pažnju, kojim će na neki način otupiti oštricu obilježavanja godišnjice genocida u Srebrenici. Tako je ovih dana Sredoje Nović putem svoje marionete Gorana Zulupca i u saradnji sa lokalnim mešetarima, koje neki mediji nazivaju uglednim privrednicima, pronašao, kaže, RPG granate na području općine Tešanj, vjerovatno preostale iz rata i zakopane na liniji razgraničenja. Takvih i sličnih lokacija pretpostaviti je još uvijek ima širom Bosne i Hercegovine i to ništa nije novo. Razlika samo u tome što se jednim granatama branila, a drugim granatama rušila Bosna i Hercegovina. I to nije neka vijest, ali jeste vijest kada se u javnosti iznese da iza toga stoji Šemsudin Mehmedović, zastupnik Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. A ja postavljam pitanje, dokle više? Želim javnosti upoznati da Šemsudin Mehmedović je stajao, stoji i ako Bog da, stajat će iza odbrane Bosne i Hercegovine. Ako može Sredoje Nović istrajno raditi na njenom rušenju, zašto ne bi mogao Šemsudin Mehmedović istrajno raditi na njenoj odbrani? Samo Sredoje treba da zna da Šemsudin nije sam. Nas je mnogo, mnogo više. I više je onih koji su spremni braniti svoju domovinu od onih koji je ruše. Jer vezati moje ime u kontekstu bilo kakve odgovornosti za granate koje je nekada neko zakopao je besmisleno, kao što su besmislene istražne radnje koje se mjesecima protiv mene vode na prostorima općine Tešan. Poluprivatna istraga koju provode Novića i pijuni po principu nađite Mehmedoviću bilo šta. U isto vrijeme meni je provaljeno u kuću, odnesene su stvari koje se prodaju po doboju, obijen automobil, pisani grafiti po Tešanju sa veoma ružnim porukama, osnovan web portal za moju diskreditaciju, a da niko iz policije, niti bilo kojih agencija za provođenje zakona nije nikada uzeo od mene ni izjavu kao oštećenog građanina. Tražio sam policijsku zaštitu na koju imam pravo kao svaki normalni građanin. Tražio sam od komesara MUP-a Zedo kantona, tražio od direktora federalne uprave policije. Pokušao sam da tu zaštitu obezbijedim i od direktora SIPE, ali očigledno je da gospodin stoji iza svega ovoga i da nije imao vremena ni da razgovara sa mnom tu temu. Predugo traje hajka protiv Šemsudina Mehmedovića. Predugo traje sprega onih koji bi da Šemsudina nema. I predugo traju očekivanja Dušanke Majkić i ekipe da se podigne optužnica, ali ja sam još uvijek tu, kao što vidite. Nemam potrebu braniti se, niti pravdati se, pogotovo vama koji rušite Bosnu i Hercegovini. Ali imam potrebu kazati vam dosta je. Prestanite me maltretirati, meni i moju porodicu. Jer kao zastupnik u parlamentu Bosne i Hercegovine sam prošao sve sigurnosne provjere za stepen vrlo tajno, dok sadašnji direktor SIPE to nije mogao proći sigurnosne provjere, iako ima pristup veoma povjerljivim podacima. Nemam nikakve veze sa oružjem, dok Zubac ima, niti me se može povezati sa ratnim zločinima, a Zubca sigurno može. Nisam nikada bio u sprezi sa bilo kojom vrstom kriminala, a Zubac i njegovi ugledni privrednici iz Tešnja jesu. Ili pak nisam ja davao državljanstva Bosne i Hercegovine naturaliziranim BiH građanima, već je Sredoje Nović najvećim dijelom. Nadam se da postoje pojedinci u institucijama Bosne i Hercegovine koji sve ovo vide i da će ustati u zaštitu svih onih koji se progone samo zbog toga jer su beskompromisni borci za Bosnu i Hercegovine. U protivnom, znaću se ja i sam zaštiti od rušitelja Bosne i Hercegovine, jer na to kao čovjek imam pravo ukoliko institucije sistema ne obezbijede jedan normalni nivo zaštite meni i mojoj porodici. Do sljedećeg petka želim vam svako dobro.